zadnji odlasci vode od rešetke prema Perinki, da vidimo kako to izgleda. Prema jami se približavamo polako, voda još u jarku ima, da vidimo kako to kad se ide prema našoj švičkoj Perinki. Evo ga, primačujemo se, primičemo se samoj rupi, voda se odan ubrzava, ali je plitka. Evo, ulazak vode u Perinku. Jama je, propada sve dole.